Rekonstrukcija zgrade osnovne škole 8. septembar počela je 2017. godine, nekoliko godina kasnije realizovana je i druga faza. Radilo se unutar zgrade, ali i na uređenju dvorišta. Uloženo je više od 100 miliona dinara. Cela škola je u potpunosti rekonstruisana, od učionica, hodnika, elektromreže, vodovodne mreže, WC-a, dvorišta školskog, krova iznad fiskulturne sale, same fiskulturne sale. Takođe, ono što je vrlo važno za decu koje je to potrebno, imamo dva lifta u školi koja se naravno koriste i škola je u potpunosti rekonstruisana i to naravno puno znači za boravak i život dece ovde u školi. Školsko dvorište je ograđeno, jedan deo tu iza fiskulturne sale, iza naše trpezarije je bio deo koji nije bio upotrebljen, on je takođe sređen i rekonstruisan u potpunosti, tako da nam sada tu borave dve grupe pripremnog predškolskog programa. Ovo je jedan od prvih rezultata saradnje grada sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Kroz ovu saradnju rekonstruisane su i zgrade škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost, škole Sveti Sava. Ulaganje u obnavljanje obrazovnih ustanova samo je jedan od planova lokalne samouprave za nastavak saradnje sa Kancelarijom, odnosno sada Ministarstvom za javna ulaganja. Imamo projekte koji već nekoliko godina čekaju na stand-by-u za renoviranje gimnazije, za izgradnje fiskulturne sale u osnovnoj školi Mladost, a imamo, boga mi, nameru da renoviramo i osnovnu školu Vukarđić, pogotovo staru školu, i još neke projekte želim da predložim. Uveliko se radi u bolnici, tek se očekuje veliki posao u bolnici, s obzirom da smo uložili ogroman novac u projektnu dokumentaciju i u sređivanju bolnice. Dakle, ima tu posla. Sa Kancelarijom za javno ulaganje razvijamo i projekat javno-privatnog partnerstva vezano za uvođenje biomase u našu toplanu. Dakle, želimo, ako je ikako moguće, da za narednu grejnu sezonu već stignemo da uvedimo ovaj energent, da bi se malo oslobodili zavisnosti od mazuta i gasa. Ali to je posao za narednih nekoliko meseci, pa čak i godinu dana. Dodaje da se nada skorijem sastanku i sa ministrom za javno ulaganje Markom Blagojevićem kako bi se sumirali rezultati i razgovaralo o nastavku saradnje kroz koju je do sada rađena i rekonstrukcija dela kanala Rogoz. Uz podršku Kancelarije i Ministarstva kulture u toku je rekonstrukcija zgrade Doma vojske, posao vredan 3 miliona evra. Ja se nadam da ćemo dobiti jednu modernu zgradu Doma vojske, ono što je takođe bitno, dobit ćemo na dogradnju od 1500 metara kvadratnih. Za sada je ideja da na trećini tog prostora, nekde oko 500 metara kvadratnih, preselimo okrug, a na ostalih 1000 kvadrata želimo da omogućimo prostor za razvoj novog IT sektora, odnosno novi prostor za razvoj IT sektora koji se inače razvija. Nastavlja se i saradnja sa drugim ministarstvima, ali i ambasadama. Vasić najavljuje da će uskoro Pirot posetiti ambasadorka Nemačke u Srbiji.